Kozara je nakon trećeg kola preuzela lidersku poziciju na tabeli prve lige Republike Srpske, pošto je na domaćem terenu savladala Borac iz Šamca rezultatom 3:1 i jedina ima maksimalan učinak. Uzbuđenja su počela u ranoj fazi utakmice. Igrao se 9. minut kada je Jandrić poslao loptu preko gola. Nakon greške odbrane Kozare šansu za pogodak imao je Bojan Letić u 11. minuti. Kozara je povela nakon 15. minute igre. Bosnić je vratio loptu u igru iz auta, a golman gostiju Lukić napravio grešku i lopta je završila iza njegovih leđa. 4 minuta nakon toga šansu za pogodak na drugoj strani imao je Stanković. Sredinom prvog poluvremena Ujić se našao u prilici, ali je loptu poslao preko gola. Međutim, šansu da svoju ekipu dovede u još veću prednost ne propušta Malbašić i u 31. minuti postiže pogodak koji Kozaru dovodi u vojstvo od 2:0. Do kraja prvog poluvremena bilo je još nekoliko prilika na obje strane. U 34. minuti Mičić, u 44. Arsić i minut kasnije Medić je šutirao pored gola Borca, ali se na odmor odlazi vojstvom Kozare 2:0. U 58. minuti odličnu akciju je izveo Srbo Ljubjandrić, ali bez pogotka. Dobru priliku za goste u 73. minuti propustio je Petrović. Nekoliko minuta kasnije još jednu šansu Borca uspješno je osujetio golman domaćih. U 82. minuti Amar Čekić izbija sam pred golmana gostiju i postiže treći gol za Kozaru. Nedugo zatim šansu za još jedan pogodak propušta Nemanja Gavrić. U sudijskoj nadoknadi počasni pogodak za ekipu Borca postiže Nemanja Arsić. Sigurno da posle tri kola, pogotovo dvije gostujuće utakmice, nismo očekivali maksimalan učinak, ali moram naglasiti da je to nagrada za maksimalan rad ekipe i da im se taj pristup vratio na najbolji mogući način. Izuzetno teški uslovi za igru gdje je temperatura bila oko 40 stepeni, strašan atak na ove mlade igrače, međutim, jedna lijepa utakmica, kvalitetna po meni, bar čini mi se dvije ekipe koje su htjele da igraju fudbal. Pobjedila Kozara, mislim da ne bi bilo nezasluženo i da je bio drugačiji rezultat. U sljedećem četvrtom kolu prve lige Republike Srpske Kozara gostuje u Janji kod ekipe Podrinja, koja nakon tri kola nema ni jedan bod.